Policijski službenici Uprave za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske danas su lišili slobode tri lica. Radi se o službenicima Poreske uprave Republike Srpske zbog osnova sumnje da su izvršili krivično djelo primanje mita kao i krivično djelo zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja i trgovina uticajem. U toku su pretresi na više lokacija na području Banja Luke koje koriste lica lišeno slobode, znači radi se o službenim prostorijama, njihovim kancelarijama, ali i, da kažem, privatnim prostorijama koje koriste. Prilikom ovih pretresa pronađene su određena dokumentacija i drugi predmeti koji će poslužiti u daljoj istrazi i nakon pretresa slijedi kriminalistička obrada lica lišenih slobode koji će nakon toga biti predati u nadležnost postupajućeg tužioca Republičkog tužilaštva, odnosno posebnog odjeljenja Republičkog tužilaštva. Sve aktivnosti se provode po naredbama Okružnog suda u Banja Luci.